mešita, znači džamije Allahovog poslanika. Znači tamo gdje je bila prva džamija, čekamo vrijeme kindije namaza. Kao što vidite, prostor je nevjerovatno popunjen muslimanima. Ovo je isto veliko družba. Osim ovdje ovog dijela gdje vidite da je elita postavljena. Evo vidite, ima jednostavno ovdje napravljena. Ne znam ko su ovdje postavljene u nekom prostora. Ostali narod ovdje treba da se bori za prostor. Jednostavni jedan manja. Sad ćete vidjeti ovdje mu jezina. Allahu Akbar, Allahu Akbar. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد Allah. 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 Allah
Franci, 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 naprosto moraju izaći od etala sastaviti znači cijele situacije. A ovdje se sada otvara granica između vrede i starije postojnika uđaja i sad smo posebno počešćeni. To je revda. Ovo je otvara granica, a tamo je počešćeni. Tako je lako stvari dolazi u među Ashaar. Uščekivanje krameta, možete vidjeti ravno kako što mi pođame, kako je to nekad bilo. Mada i da imate ograde ovdje, kao što vidite, ali su smanjeni, imate vizualni prostor. Tamo su ljudi u revni, počešćeni. I vidite da je crveno može tako. Možete vidjeti ovo. Da. Policija ili neka delegacija počešćena. Na način da je na posljednom času. Kao što su sviđa? Ima sam sviđa? Ima sam sviđa? To ćete sada vidjeti. Da, tu je to. Tu je nampanje. Znači, ne u ovom prvom, ne u ovom ovdje. Častno je. Hvala, među nama se lijeto je prekrivo. Lama barik, lama barik, Então...
Tamo u onoj prostoriji. Stare giorni. Evo nas kod granice. Evo, to je to. To su ti stupove. To je razlika. Znači 46. To je to. Sada vidite i ova strana, ova. Maksimalno, da može maksimalno dugo izdržati. I eto nas. Evo Petrovi vrata, tamo gdje smo malo prije ušli. Evo sada izlazimo. Ovdje je nova smjena, novi ljudi dolaze. Što vidite. Ovdje imate sindrom pingvina, znači jata. Doslovno svi paze jedni na druge. Zadira na veliku masu, ljudi se doslovno ponašaju kao pingvini. Znači svako vodi računa o drugom, ne želi niko da... da bilo koga uznemiri, što je zaista jedan pokazatelj Allahove milosti na ljudskim dušama. I eto ga.
izlazimo odavde, gotovo. To je to, novi ljudi ga čekaju da uđu. Tako da, eto ga. I ovamo imate košnicu. Pravu pravca po košnicu. Dakle, poput pčela, vidite koja sila izlazi. Koja sila ljudi pokrijeto. Ovo bulvari mjesta gdje svi ljudi zaista osjećaju Božju milost, pogotovo u mjesecu Ramazan. I ovdje su već karta Babu Sela. Vidite četvorka. Neka već je glavna ulica. Vrime Mohameda Sela. Eto.